Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo što sam u ime pokrajinske vlade autonomne pokrajine Vojvodine danas potpisao sporazum sa Skupštinom evropskih regiona, a u vezi organizacije letnjeg kampa mladih 2019. godine u organizaciji tako pokrajinske vlade i AERA, odnosno Evropske skupštine evropskih regiona. Činjenica je da je grad Novi Sad 2019. godine evropska prestonica mladih i upravo ovaj događaj koji će okupiti blizu 150 mladih i političara, tako iz cele Evropske unije, iz našeg regiona, naravno iz Republike Srbije, okupiti mlade i dati svoj doprinos, jel tako, samoj manifestaciji, odnosno celoj dimenziji koja se odnosi na Evropsku prestonicu mladih. Pokrajinska vlada će, naravno, uz pomoć svog tima i, naravno, tima iz AERA dati svoj maksimum u organizaciji ovog nedeljnog, odnosno sedmodnevnog događaja, kako bi, naravno, svi mladi i svi oni političari koji dolaze, koji će biti naši gosti, postali faktički promoteri upravo svega onog što se desilo, što se dešava u Novom Sadu, naravno u autonomnoj pokrajini Vojvodini i u Republici Srbiji.